svetu liturgiju u nedelju će služiti patrijarh Porfirije na Bini u porti samog hrama, kako bi svi vernici mogli da prisustvuju i uzmu molitveno učešće. Druga bina na kojoj će biti održana svečana akademija i kulturno-umetnički program postavlja se ispod samog manastira. 9,5 vekova postojanja manastira, to je veliki jubilej. Naš manastir je stari, tako da kažem, i od Studenice, i od Žiče, i od samog manastira Hilandara na Svetoj Gori. A poseban značaj za naš manastir jeste to što se tu nalaze čudotvorne mirotočeve mošti Svetog Prohora koje već 9,5 vekova mirotoče i čine čudesa. Mnoga od tih čudesa su i zapisana u arhivi manastira i one se čuvaju. A pored toga znamo da je manastir bio uvijek stožer našeg naroda i pravoslavlja, pogotovo kada je ovaj kraj naše države i Srbije potpao pod vlast Otomanske imperije sve do ovih ratova oslobodilačkih u Prvom svjetskom ratu, zatim poslije u Drugom svjetskom ratu. Znači, manastir je uvijek delio sudbinu našeg naroda. Centralna proslava 950 godina manastira počeće u subotu 12. juna bogoslovskom konferencijom na kojoj će učestvovati i mitropolit Belgorodski Jovan iz Rusije i episkop Bački Irinej. Tema ove konferencije jeste crkva pred izazovima savremenog sveta. Na temu crkva u uslovima pandemije govorit će mitropolit Jovan, dok će vladika Irinej govoriti učenje o crkvi po prepodnom Justinu i konferencija počinje u 10 časova u sali manastira Svetog Prohora. Svi naši vernici pozvani su da ko želi, ko može da prisustvuje ovoj konferenciji i da uzme aktivnog učešća u njoj. U popodnevnim časovima služit će se 18 časova večernja služba kada ćemo dočekati njegovu svetost patrijarha, a u nedjelju u 9 časova bit će služena sveta liturgija, nakon koje bit će i kulturno-umetnički program i trpeza slavska za sve prisutne vernike. Aktivnosti na obeležavanju jubileja nastavit će se u toku cele godine.